Dobar dan, dobrodošli u program Vijesti na mreži. Ako bismo za početak, što uvijek ne znači da je dobro krenuli od vremena, to je da nekako imamo osjećaj da je ljeto iza nas, a da smo na rubu neke jeseni, to samo znači da bismo možda htjeli preskočiti sve ono što se događa u našim školama, u učionicama, ali kako to nije tema programa Vijesti na mreži ili može biti na nekom njegovom rubu, ja bih rekao da mi je jako drago da je naš današnji gost Luka Brekavac i hvala ti što si došao. Hvala vam. Ova zahvala što je Luka došao nije samo formalna, nego zapravo možemo odmah početi i razgovarati o načinima i uvjetima na koji se naši pisci pojavljuju u javnosti, kako ih vidimo, kako ih doživljavamo. Naravno, ne mislimo samo tu na lektiru, nego i ono što čini književni život, ono što mediji čine našim piscima i zapravo, Luka, rekao bih da na neki način ti imaš dosta uvjeta ili preduvjeta oko toga kako i zašto govoriti kao pisac. Pa nije to toliko strogo. Ja sam zapravo već bio prisiljen usred koje kakvih iskustava odustati od gomile tih uvjeta. Ali u idealnom svijetu to bi izgledalo tako da možda i nema zapravo nigdje nekakvih prevelikih pojavljivanja, da se komunikacija u principu događa isključivo putem tekstova i da čitatelji možda znaju, možda ne znaju osobno ko sam ja, kako izgledam, kad sam rođen i tako dalje, ali da u svakom slučaju to bude potpuno periferno. E sad, naravno, budući da živimo u totalno društvenoj kulturi i da zadnjih jedno dvadesetak godina, pogotovo zadnjih recimo 10 ili 15 godina, sve ide prema tome da se forsira, da je zapravo primarna stvar nekakav oblik javne prisutnosti, a tek onda dolazi to, možda neko i nešto piše i radi i tako dalje. Ljudi su puno drugačije kondicionirani, mediji su drugačije kondicionirani i mediji kad stupaju s vama u kontakt, već imaju vrlo jasnu sliku o tome što žele dobiti od vas, a to je u pravilu identična stvar koju žele dobiti od bilo koga drugog, pisca ili bilo koga s kim razgovaraju. Tako da, tu su se događali neke kratke spojevi, ja sam se pokušavao povlačiti iz tih javnih situacija ili izvući iz njih koliko god sam dugo mogao i trudim se još uvijek. I rado prihvatim neke koje mi se čine smislenijima i više vezanima u same tekstove, kao što mi se čini da ova je, a pokušavam odbiti neke koje mi se čine više vezanima uz mene osobno. A vidjet ćemo koliko ću uspjevati dalje u tome. Ja. Pa ja bih rekao da, i da do jedne mjere bih se naravno složio s tobom da doista razgovor ne samo sa piscima, nego i sa drugim ljudima iz umjetničkih praksi, a i tako dalje, bio bi vezan, zapravo trebao biti vezan za ono čime se oni bave. Nerijetko takvom odnosu prema piscima su dužni i sami pisci jer sudjeluju u emisijama kada se govori o možda održivom razvoju, proizvodi šećerne repe u Slavoniji, zašto ona nikako da dođe ili do nekih drugih tema zapravo za koje nisu kvalificirani. Meni se čini da što god pisac ostaje u području vlastitoga teksta i govori o njemu, da je to dobro i za njega i za njegovo pisanje. Neka vrsta konceptualnosti, strategije, već smo počeli o tome, je vezana za pisanje i naravno da, i kroz ovaj program govorimo o tome da pisanje nije nešto što dolazi dok pada kiša ili inspiracija, sasvim sigurno nije to ključna riječ, nego zapravo način kako uspijevaš neka svoja životna iskustva prebaciti u tekst i kako od toga zapravo nastaje roman ili knjiga, priča ili poezija. Pa dakle, da li te smeta što jedan broj čitatelja i jedan broj kritike se lakše snalazi u tvoja dva romana kada govori o određenoj strategiji, konceptualnosti, namjerama koje kao da su postojale prije nego što si ti sjeo i počeo pisati? Pa, mislim, ja sam kao prvo zadovoljan ako se uopće polazi do teksta na bilo koji način. I naravno da je potpuno normalan dio čitanja to da se svjesni da neko stoji iza toga, da učitavate nekakvu svijest iza teksta u taj tekst i pokušavate rekonstruirati što je to bila namjera. Ali, to je nekako kratak put ako preko toga pokušavate onda ući u biografiju stvarnog pisa, kao da je to zapravo ono što je zanimljivo i ne vjerujem da iko čita
moja knjiga na taj način. Tako da, ne znam, mislim, cijela ova priča, ako se vratimo opet na ovo javno predstavljanje književnosti i tako dalje, se vrti oko toga koliko velika disciplina postoji ili ne postoji u tome da jednostavno čitate tekstove, da se koncentrirate na tekstove, da razmišljate o tome kako se u tekstu nešto manifestira, zašto u tekstu nešto postavljeno ovako ili onako, a ne da pokušate jednostavno zaobići tekst što je brže moguće i skrenuti prema tim nekim temama koje nas sve povezuju. Spomenuo si šećernu repu, održivi razvoj i tako dalje. Te teme su jako interesantne, ali to je taj neki kratki put kojim zaobiđete književni tekst, jel? I pređete jednostavno opet u to neko općenito naklapanje. Sad konkretno što se tiče čitanja ovih romana, ne znam iskreno da ili kad ja čitam neke romane koji su relativno usporedivi s ovima, ne razmišljam puno o tome o čemu je mislio autor prije nego što ih je krenuo pisati. Bitno mi je ono što je tu u tekstu, što je vidljivo ispred mene, jednostavno to gledam kao nekakav tip gotovog proizvoda koji onda možete rastavljati i razmišljati o tome kako je konstruiran i tako dalje, ali ne idete u onom smjeru da skoro više kao da se radi o nekakvom obliku tehničkog izuma. Jel? Ja imam prva asocijacija o čemu inače Stanari, čovjek koji je napravio ove stroje, kako izgleda, gdje je prvo djetinjstvo i tako dalje. Imate stroj, mehanizam, zanima vas funkcioniranje mehanizma. Jel? Ne pa da vam napomete to da bude na to naljepljena fotografija tog čovjeka. Potpuno mi nebitno kakav je njegov obiteljski život. Jel? Bitno je otprilike to što je taj stroj, što čini, kako funkcionira i u tom smislu je zanimljivo šta se od tih nekih koncepata vidi u završnom proizvodu, u onome što je dostupno svima. A manje bitno to što sam ja možda htio i što je bila moja namjera i što je bilo prije nego što je tekst uopće napisan. Mm. Ja bih volio i nadam se da ćeš nam ti u tome pomoći kako dalje, zapravo da na neki način i ovaj naš razgovor o tvojim romanima, o tvome pisanju, barem do neke mjere strukturiramo kako su rađeni ti romani. Dakle, rekao bih s jedne strane da možemo u oba romana, dakle poetički ili iz perspektive teksta opisati od čega se oni sastoje, što se tamo nalazi. S druge strane, stvar nije tako jednostavna zato što neke odluke koje se tamo čine kao jako važne, recimo pitanje prostora, pitanje nekoga ruralnog prostora i tako dalje, su do jedne mjere presudne. Ali s druge strane je jasno da to nije jedini mogući prostor, odnosno da to nije onaj prostor na koga se čak imenom roman referira. Dakle, mi imamo Drenje, imamo Viljevo, prostor koji postoji, koji je imenovan i tako dalje, i koji naravno na neki način koji romani mnogo toga duguju. S druge strane, daleko je važnije ono što je izvan toga i što nije tamo upisano. Primjerice, dakle, ta odluka otići u neki prostor koji je ruralan, odnosno nešto urbana, nije sasvim sigurno slučajna i na neki način je važna za kretanje kroz taj roman i važno je, ne samo čitatelji, nego je važno i za te likove. Ti likovi su trebali takav prostor i roman ih je tako trebao. Tako da, ono što je meni lijepo bilo oba ta romana, dakle, da, onaj koji piše, pripovjedač i autor mi daju neki nedvosmislen okvir prostora, mjesta s kojega govore, likova i tako dalje, ali istodobno mi je bilo lijepo, bilo mi uzbudljivo što mi je bilo jasno da ako odem u taj neki stvarni prostor, tamo ću zatići nešto sasvim drugo. Da, to je istina. U oba slučaja ta želja da se ode u nešto što je uvjetno rečeno ruralno. Mislim da je svakom pažljivijem čitatelju jasno da je jedan od tih oblika strategije stvaranja virtualnog prostora kakav ti treba za pričanje te i te priče. Što zapravo i Drenje i Viljevo, bez obzira što se u mnogome i događaju na otvorenom i u prirodi, na neki način komorni romani, barem ih ja tako doživljavam. I treći dio Viljeva koji se događa u Osijeku za vrijeme Drugog svjetskog rata, također je postavljen kao ta nekakva skoro umjetno stvorena situacija inkubacija gdje je nešto potpuno odvojeno od svega drugog i ne može komunicirati iz nekih realnih razloga, ni sa čim izvan sebe. Znači, s jedne strane je tu taj motiv stvaranja prazne pozadine, da tako kažem, na koje će se ti neki detalji, likovi, zbivanja i tako dalje isticati i gdje će ono što im se događa biti možda efektnije
kad imate dojam da nemate koga zvati u pomoć, da tako kažemo. Što se tiče konkretnih lokacija, niti Drenje, niti Viljevo nisu zapravo ruralni prostori. Drenje je više opisano kao nekakav minijaturni, čak bi se reklo, industrijski grad, već nešto što se, to je postalo u 19. stoljeću, ta industrijska sela, recimo. A Viljevo je jednostavno nešto kao gola priroda, to je jedna ta nekakva velika kuća, opisana kao nekakva ladanska kuća, usred prirode gdje nema zapravo ni žive duše, niti bilo kakvih drugih nastambi u okolici. Jel? I niti Drenje, niti Viljevo ne odgovaraju onome što biste našli kad biste otišli u stvarno Drenje ili Viljevo. Drenje čak i nije u Baranji, nego u široj okolici Đakova i tako dalje. Tako da je, u tome sam već govorio na par mjesta, tu skoro da je više ulogu igralo samo to ime. Znači, Drenje i Viljevo kao riječi, potpuno ispražnjene od svakog značenja Rime po definiciji, nešto što je onako na granici. Može nešto značiti, ali u principu ne znači. To je skoro kao nekakav akustički signal. I pokušaja da se iz tog akustičkog signala, znači same te riječi, izvuče i iscijedi skoro na nekakav pseudo-prustovski, primitivniji malo način, što je više moguće asocijacija koje vas mogu vući u najnevjerojatnijim smjerovima. Kako oblikovati taj prostor, kakva je tamo atmosfera, pada li kiša, što se jede od prilika ako hoćete, kako je svjetlo. Znači, skoro kao da se koristi jedno od tih pseudoznanosti koje se spominje u romanima, spektralna onomastika, gdje se ime mjesta gleda kao nešto što se može učitati u smislu spektralne analize i iz toga se može dobiti nešto što iz imena, da tako kažemo, počinje utjecati na teritorij koji to ime nosi. To je naravno čista fantastika, ali nešto što kao metoda pisanja, metoda pronalaženja materijala za oblikovanje određenog prostora može biti zgodna strategija i tako su meni došli Drenje i Viljevo. Ja sam prolazio kroz Drenje i Viljevo, stvarno Drenje i Viljevo, ali ih uopće ne poznajem i nadam se da niko od tamošnjeg stanovnika nije zamjerio što sam uzeo taj imena, jer oni sami bi od prve stranice već vidjeli da to nema veze s njihovim mjestima. Evo. Kad se ne bi su morali vraćati na taj održivi razvoj, ja bih već znao da će tamo turistička zajednica organizirati, reći... Prodavati roman. Roman, prostor romana se događa upravo tu, ali još ćemo to pričekati. Ja bih rekao da su oba romana na neki način komorna i uzbudljiva i da to nije jedini mogući izbor. Naime, ako se sjetimo, na primjer, Makonda. Uh-huh. Makondo isto je jedan zapravo minski prostor, ali on je u odnosu na sve ovo vrlo barokno postavljen, ide u neki prostor fantastičnosti i tako dalje, a u ovim romanima se ide na neku drugu vrstu postupnosti, preslagivanja stvari i tako dalje. Tako kad bismo mi znali autora ta dva romana, onda zapravo to je jedna od onih kategorija koja pripada i onima koji su čitali tvoje ranije tekstove i koliko god sam s jedne strane ne znajući da pišeš roman bio iznenađen, onda kad sam išao čitati tvoj tekst o galeriji u Osijeku i svemu skupa, zapravo sam se sjetio zašto, i mislim da smo čak onda i o tome razgovarali, zašto mi je taj tekst bio toliko važan, zašto mi je bio toliko poticajan. Tako da, evo, dakle, ono što autor ima, ako ga znamo, je neka vrsta odnosa prema tekstu i vlastnom pripovijedanju, dakle, to je postupnost, to je stvaranje neke hijerarhije, ali s druge strane to je ono što je lijepo sa pisanjem i ono što želimo zapravo ohrabriti one koji nas zajedno slušaju, dakle da koliko god ne znali nešto o autoru, pa čak i nešto iz područja teorije, romana ili teorije pisanja, s druge strane ova dva romana, ali naravno i neki drugi tekstovi, ostavljaju prostor zapravo naše vlastite interpretacije, naše vlastite doživljajnosti i zapravo taj početni prazni prostor koji ostavlja sebi autor i pripovjedač, ostavljen je i čitatelju naravno na neki drugi način, sa nekim drugim posljedicama i tako dalje. Tako da, koliko god tvoji romani bili apartni, komorni i sve skupa, zapravo su doista jedan poziv i među ostalog i zbog toga smo te zvali ovaj prilog pisi na mreži da za neka čitanja koja traže neke druge alate, neke druge sposobnosti, ali zapravo za koje vjerujem da ih čitatelj ima koliko god misli da ih nikad nije imao ili koliko god ih je zaboravio. Da li tebe iznenadio, zove se ne, kakav god bi naš književni život, kakav god bi naš prostor vrednovanja,
da je, i što je naravno lijepo, da reakcije čitatelja, reakcije kritike su bile daleko iznad toga što bi jedan apartman, što bi jedan zatvoren svijet ponudio i tražio. Pa, apsolutno me je iznadilo s obzirom na to da su to moje prve knjige, moji prvi romani. Dakle, situacija u kojoj ne očekujete praktički nikakvu recepciju. Uz malo sreće možda jednu nekakvu recenziju ili dvije u nekim, koliko ih ima, novinama za kulturu, možda negdje na internetu i tako dalje. Tako da sam s tim zapravo oduševljen, jer ne govorim sad mislim o nagradama i ovim stvarima koje su došle poslije, nego onome što se događalo recimo kad je bilo objavljeno Drenje, gdje je tijekom neke dvije i pol godine, svako malo zapravo, to kapalo i kapalo, da tako kažem, nekakve reakcije koje su došle jednostavno tako kako su ljudi sami malo pomalo dolazili do knjige. Očito ne zbog bilo kakve reklamne mašinerije, jer je u svakoj od te dvije knjige, mislim, više manje su bile prepuštene samima sebi, ali tu nije bilo zapravo nikakvog reklamnog pogona koji bi unaprijed nekoga vabio da to čita i tako dalje. Dakle, radilo se ono nekakvom zdravom i lijepom putu pronalaska knjige kako čitatelji već rade. Jednostavno, da vas knjiga na neki način zaskoči u trenutku u kojem se to posreći i vama i njoj, ali jednostavno nije svaki trenutak ni dobro za čitanje svake knjige. I imao sam dojam da se ta neka omajna reputacija koju su te knjige dobile zapravo i izgradila tim čitanjem, jednim po jednim čitanjem, da tako kažem. Potpuno heterogenim čitanjima, ljudima koji dolaze iz najrazličitijih sfera života, zanimanja, sa potpuno različitim lektirama i tako dalje. I to je meni u startu me to uvjerilo zapravo ono što sam uvijek mislio. To da jednostavno u čitatelje treba imati maksimalno povjerenje. Da je zapravo jedan od tih marketinških stereotipa, potpuno lažnih, to da niko nema vremena, to da nikoga ništa ne zanima, to da ljudi generalno književnost više ne zanima, to da morate se pomoću tisuću drugih stvari književnost nekako jedva učiniti zanimljivom da možda neko kupi neku knjigu i tako dalje. To jednostavno nije istina. Ne u smislu prodaja velikih brojeva primjeraka i tako dalje, nego u smislu toga koliko su ljudi sposobni potpuno otvoreno ući u neku knjigu i pustiti da ta knjiga djeluje na njih. I neke stvari su se već počele pomicati putem toga. Drenje u vrijeme dok sam ga pisao i prvi ljudi kojima sam ga davao na čitanje, ljudima to izgledalo kao nekakav relativno hermetičan konceptualni roman za koji se naravno koji proizlazi na neki daleki način iz ove kvormorske tradicije, ali znači definitivno jeste nekakve književnosti cijepljene teorijom i tako dalje. Znači, pretpostavljalo se da je to nešto što će pročitati možda par desetaka ljudi u Hrvatskoj, nešto za što je smiješno uopće pomisliti da bi moglo biti interesantno nekome mimo toga. Ispostavljalo se jednostavno da nije tako. Ne znamo zbog toga što nije potrebno nikakvo visoko teorijsko obrazovanje i tako dalje da bi se čitali ovi romani, nego i zbog toga što ne žele svi čitatelji jednu te istu stvar, pogotovo ne stalno i pogotovo godinu za godinom. Jel, ta ideja da se piše za sve čitatelje, da se zna unaprijed što bi čitatelji htjeli, to uvijek promašeno. Jel, tako da u tom smislu me strašno me iznenadilo i ugodno me iznenadilo, ali me zapravo paradoksalno onda i učvrstilo u tom uvjerenju da se čitatelji apsolutno ne smije podcjenjivati, da ona ideja da vi unaprijed znate što čitatelji žele, da ćete vi dati njima ono što oni traže, uvijek se tu misle naravno na nekakav najniži minimum i tako dalje. To je zapravo užasno destruktivan način razmišljanja za samo pisanje i za književnost i nevjerojatno uvredljiv i prepotentan način razmišljanja u vlastitoj publici. To takvo lice populizma koje navodno pokušava izaći u susret čitatelju. Međutim, što to točno znači? To znači da vi poznate čitatelja bolje nego što on poznaje sam sebe, da unaprijed potpuno možete mapirati što kako učiniti da bi on bio zadovoljan i tako dalje i tako dalje. Jedna užasno sumorna slika zapravo. I na taj svoj mali način, jer ovo su ipak romani relativno malog dosega, ja mislim, mislim da su kao te nekakve pokusne se onda uspjele dokazati da jednostavno nije tako. Više Drenja nego Viljevo, jer Viljevo je teže čitljivo i manje sigurno čitano, ali većina ljudi koja je pokušala čitati te knjige, unatoč tome kako izgledaju možda kad ih otvorite ili na prvih par stranica, mislim da je većina ljudi nekako je došlo do kraja i da se iznenadilo koliko se to može čitati, koliko je to također nešto što može biti i zabavno i napeto, može vas iznenaditi formama, ali nije nešto što je
za neku posebnu publiku, da tako kažem. Znači, taj rad čitateljske zajednice koja nije zahvaćena medijima i onim što se već skupa događa i što si lijepo rekao, je pokazao da ta invencija svakodnevice, kako da se to govori, dakle ti šetači, umirovljenici, učitelji, nastavnici itd., dakle ti koji izvan institucija pomalo nagrizaju neki cijeli sustav, zapravo je se te dvije knjige se dogodilo i pokazalo da ipak postoje stvari koje i strategije svjesne ili nesvjesne s kojima se može umačiti u nekoj općoj slici koja nekaj kraja dovodi doista do neke vrste apatije, ravnodušnosti i svega što se događa. Ono što je isto zanimljivo, a sad možemo isto tako provjeriti, i što je neobično i što je možda te sačuvalo tog nekog vanjskog utjecaja, zapravo drugi roman je već bio manje više napisan ili gotov u trenutku kad se Drenje pojavilo, tako da ti u tom drugom romanu zapravo nisi odgovarao narudžbi kritike ili čitatelja. To je ispalo sve skupa slučajno ili si znao da je bolje da imaš oba romana gotova da se prvi pojavi, tako da ne možete inficirati pohvale, nagrade, slava. Nije se to moglo baš tako tempirati, to je jednostavno nesreća u nesreći ili ne znam kako da to nazovem, toga što ovaj tip romana definitivno nikome nije nikakav tržišni prioritet. Dakle, vi i kad ga i predate izdavaču, to nije nešto što će biti objavljeno kao jedna od ovih instant knjiga koja mora popratiti nešto što je aktualno, nadovezati se na neku goruću temu, izaći, razumijete, do jeseni ili ne znam šta. Znači, nekakvim prirodnim putem, skoro da kažem, se dogodilo jednostavno to da sam ja Drenje završio negdje možda 2009. otprilike koliko se sjećam. Drenje je objavljeno 2011. Do tada sam ja već pisao dalje i do tada je Viljevo već bilo više manje gotovo. I slično se dogodilo sad i s trećom knjigom. Treći roman se zove Policijski sat i trebao bi izaći vrlo brzo, kroz pat jedan, ja se nadam. A on je bio u nekom grubljem obliku dovršen negdje 2012. zapravo, 12. na 13. znači opet prije što je Viljevo izašlo, tako da jako mi je drago zbog toga, to je slučajno, kažem, ispalo tako i to je pomoglo u autonomiji tih dijela u odnosu na bilo kakva očekivanja. Ja sam imao veliku sreću da do sad, koliko to sreće, to je pitanje, da nisam imao previše nekih negativnih reakcija, barem ne kojih sam svjestan u medijima i tako dalje na te romane. Ali podjednako opasne i destruktivne znaju biti i pozitivne reakcije, potpuno oduševljene reakcije, jer one stvaraju točno ono što si spomenuo, znači taj nekakav dojam da se ljudima nešto što si učinio jako svidjelo i potpuno je jasno kako bi se onda moglo krenuti dalje. Ali, a ti onda dolaziš drugom knjigom koja radi sve potpuno suprotno od onoga što se ljudima svidjelo u prvoj knjizi i onda je pitanje naravno što sad otprilike, tako je bilo s Viljevom. I sad je opet tako sa Policijskim satom u odnosu na Viljevo, jer je to knjiga koja je opet potpuno drugačija od Viljeva, drugačija je od Drenja. Nekakav plus, nadam se, da je u tome što mnogi čitatelji ipak i vole, to je neko kombinirano zadovoljstvo na zadovoljstvo. Kad znate da se stvar ponovi identično kako ste dobili prvi put, na način na koji ste vi uživali u tome prvi put, jednostavno zbog toga što je to identično ponavljanje, to ne bi moglo više izazvati efekt koji ste imali prvi put. Dakle, da biste dobili nešto ekvivalentno tome, to mora izgledati drugačije, a onda će uz to biti ipak vezano i određena količina nezadovoljstva, odnosno nekakav oblik borbe s tekstom. Znači, prvo će se trebati opet ponovo naviknuti na taj tekst, naučiti ga čitati na nekakav drugi način, a onda dolaze sve ove stvari koje olakšavaju priču. Znači, sva ta tri romana jesu povezani tematski, povezani su nekim likovima, povezani su nekim terminima, čak bi se reklo, tako da bez obzira na to što su potpuno različito stilski rješeni, vrlo brzo meni se čini da čitateljima koji bi htjeli, recimo, pokušati vidjeti sva tri romana, vrlo brzo bi im postalo jasno, odnosno evidentno da to je dio nekakve serije, recimo, i to onda ipak olakšava čitanje, čini ga možda atraktivnijim i tako dalje. Ako hoćemo ostati u prostoru teksta vezano za ovaj program i za naš razgovor, nekako nužno se moramo pitati tvoji tekstovi, tvoji romani, dakle u okviru svijeta drugih tekstova, dakle sad govorimo o hrvatskoj književnosti, sad govorimo o svjetskoj književnosti, čime se
oni na neki način hrane, zahvaljujući čemu su oni mogući, iz kojih se sve ključeva to može čitati i zapravo s čim su u dijalogu, bilo da to negdje na svojim rubovima afirmiraju ili bilo da prešućuju. Toga sigurno ima puno i to je većim dijelom se radi, ja se nadam barem o nekakvom tom nataloženom čitateljskom iskustvu koje se onda ne manifestira kao nekakav pastiš ili parodija ili već nešto treće tog i tog autora. Ali ja se nadam da to onda izlazi u nekom tipu malo heterogenijeg materijala u kojemu su ti utjecaje manje vidljivi, ali mnogi su već te utjecaje i prepoznali. Znači, francuski novi roman, odnosno jedan taj niz tekstova iz 1950-ih i 60-ih, pa i malo kasnije, koji su se izrazito bavili tom nekakvom laboratorijskom, da tako kažem, tekstualnošću i problematiziranjem odnosa različitih pripovjednih razina po određenoj disciplini pisanja. Možda Beckett, ali pogotovo neki Beckettovi prozni tekstovi, neki možda manje poznati tekstovi, puno više nego Beckettove najpoznatije drame. Dugo mi je jedna od većih inspiracija bio, što se možda ne vidi toliko u ovim tekstovima, Georges Perec, autor koji je sad sve poznatiji i poznatiji i u široj publici u Hrvatskoj, jednostavno zbog rada Vande Mišića, prevođenja i tako dalje, tako da neke od tih djela smo dobili u prevodu i to je izvanredno. Postoji puno drugih stvari, naravno, koje onda prolaze tu u tragovima. Znači, nikada od pisanja ne krećemo u tom smislu, trebalo bi sad rekreirati taj stil, tu i tu knjigu. To više ide u tom smjeru da se to nekako oblikuje, pa onda kad je već poluoblikovano, pokušavate to zapravo isfiltrirati prema nekom ekstremnijem stilu u jednom ili u drugom smjeru. Mislim da je prilično bitno i čitanje nekih stvari koje uopće ne pripadaju književnosti, ali pogotovo s obzirom na teme ovih romana, znači na sve to što je uvjetno rečeno na rubu znanosti. Dakle, to su biblioteke i biblioteke literature koja ide od nekakvih poluistovjetnih tekstova preko nečega što je blisko religiji ili misticizmu do nečega što nastupa doslovno kao tvrda znanost, iako je na potpuno bizarnim temeljima. Znači, već u tom nekakvom tipu, to je Balar zvao nevidljivom književnošću, ta nekakva paraliteratura, ne znam kako bi se to nazvalo, jednostavno tekstualna masa koju ne gledate primarno zbog estetskih razloga. Počinje na vas djelovati estetski. Bora Ćosić je to zvao tekstualna šuta, otprilike. Znači, taj nekakav tip polu otpada, ali koji zapravo nudi i različite tipove tema i različite tipove estetskih rješenja koje mogu funkcionirati u nečemu što vi primarno gledate kao estetski objekt. Mislim, to nije ništa novo, to se radi već u najmanje oko stotinja godina, ali u raznim umjetnostima. Ali mislim da to može biti velika inspiracija na puno načina, puno više od toga da vas nešto impresionira kao umjetničko djelo, pa vi pokušavate zapravo izvesti nešto što bi efektom bilo blisko tome. Jedan od tvojih interesa i koji je vjerojatno trajan, koji čovjek jednostavno prakticira, je glazba. Koja glazba, kakva glazba, jedno vrijeme se intenzivno i bavio baš glazbom, ocjenjivanjem, čitanjem, slušanjem, preporukama i tako dalje. Što je sad s glazbom u ovoj priči i što je s glazbom u tom životu sada? Pa, glazba je bila jedna od najbitnijih stvari. Naravno, kao što najčešće je slučaj, kad ste znatno mlađi, glazba ima tendenciju da postane glavni dio vašeg života. I bilo je puno godina u kojima je glazba meni bila vjerojatno ispred književnosti, u tim nekim starijim vremenima. Jel? Kasnije se to mijenjalo, mijenjale su se stvari koje sam slušao, iako malo što je otpadalo, više je to samo raslo i gomilalo se. Jel? I negdje krajem 90-ih, početkom 2000-ih sam malo više počeo djelovati kao nekakav recenzent, kritičar ili kako bi se to već nazvalo, u vrijeme u kojem smo mogli svjedočiti jednom od tih uzlaca koji se mene čini jako interesantnima. U vrijeme kad je nešto što se tad zvalo otprilike post-rokom i elektronikom, odnosno nekom post-žanrovskom glazbom i eksperimentalnim rubovima elektronike, kad je to ušlo u sfere malo šire slušane popularne glazbe. Znači, to je bilo vrijeme u kojem su se nekakve smjernice koje su zapravo potpuno nevidljive širim slušateljima uspjele probiti do
ne do mainstreama, osim, to se sad čuje u mainstreamu, možda u nekim produkcijskim tragovima, ali do mjesta na kojima se redovno recenziraju je neka malo šire dostupna izdanja. I u to vrijeme sam ja slušao dovoljno toga i pratio dovoljno toga u realnom vremenu, da tako kažem, da mi se činilo smislenim i sam sudjelovati tu kao nekakav komentator. Danas nisam siguran baš da bih se to usudio, ali nastavilo me to zanimati dalje. I sad, ako pokušamo to povezati nekako sa romanima, tu se vidi trag jednog dijela tih mojih afiniteta. Ja slušam puno glazbe koja je i puno drugačija, ali ovo što se najviše probilo do romana su zapravo stvari najbliskije tim aspektima elektronike, odnosno elektroničke glazbe koju sam spomenuo, uključujući i neke klasične kompozitore koji su se primarno bavili elektroničkom glazbom tipa Xenakisa. Znači, ideja o zvuku kao masi, odnosno zvučnom materijalu, to je sad tautologija, koja ima određene karakteristike i određene kapacitete djelovanja mimo estetskih formi koje mi tom zvuku namećemo. Znači, za razliku od relativno tradicionalnije pojmljene glazbe u kojoj ste već limitirani rasponom tonova, timbrom, drugim profilima određenih instrumenata, koji se svi kreću zapravo u jednom ipak relativno uskom frekvencijskom pojasu. Ovdje imate zapravo sve što seže od infrazvuka do ultrazvuka, da tako kažemo, znači do tih nekih frekvencija koje su zapravo nečuvane ljudskom uhu, ali koje bez obzira na to djeluju na ljudsko tijelo i izazivaju potpuno vidljive, mjerljive, da tako kažemo, efekte na materijalnim objektima oko sebe, uključujući znači ljudsko tijelo kao jedan od predmeta u prostoru. To je jedna od stvari kojima su mnogi elektronički glazbenici zapravo svjesno eksperimentirali. To su neke akustične doživljaje koje ne možete doživjeti zapravo ili jako teško možete doživjeti slušajući bilo kakvu iole konvencionalnu rock glazbu, jer se jednostavno radi o nečemu što je instrumentima iznimno teško proizvesti. Kad se tim sretnete, znači na odgovarajućoj glasnoći, to postaje znači jedan tip ekstremnog fizičkog doživlja koji se inače teško zapravo može susresti. I to je recimo sad taj nekakav više ili manje mutni trag, mene se čini zapravo dosta nekako transparentan prema temama u najmanju ruku iz Drenja, gdje cijelo vrijeme imamo tu ideju da je jedna od glavnih stvari koja stvara nekakve poremećaje, psihičke, fiziološke, čak i socijalne prilike na određenu teritoriju, nekakav tip zvuka koji je izvanjska interferencija u tom teritoriju, kao nešto što pojednostavljeno rečeno neko pušta u taj teritorij od nekog izvana, nešto što pitanje je li mjerljivo ili nije, ali definitivno ima realne učinke na stanovništvo koje tamo živi. Znači, to je nešto što izgleda kao taj nekakav već viđeni zapravo fantastični ili znanstveno fantastični plot, ali s druge strane je nešto što se događa na bilo kojem koncertu takve glazbe zapravo. Ohrabrio si me, a i one koji to prakticiraju, znači kad osam ili prije toga, dakle 7 ili 8 minuta vidim učenike koji idu u školu, imaju slušalice i taj elektronički dio ih trese, tako da je neki strah da nije neki električni udar, ali nije, nego je nešto puno intenzivnije. Ali samo još jednoj maloj napasti koja možda i nije tako vidljiva, i je vidljiva, a vezano je za ovo što smo govorili o pripovjedaču u prvom romanu, dakle kad dođemo u Drenje i kad govorimo to iskustvo francuskog novog romana i njihove potrebe da mikroskopski opišu do u detalj sve ono što vidi, tako nas toliko blizu približe, tako da taj neki detalj dobiva neke silne razmjere zapravo neuočljivosti pa do nekih mrlja. Tako se u Drenju događa sa zvukom. Ali, dakle, da li u nekom trenutku, da li bi bila potrebna neka vrsta koncentracije, odlučnosti i tako dalje, da taj pripovjedač koji, bez obzira što se događa sa Martom Markovićem, bez obzira što se događa na kraju krajeva kada taj zvuk ovladava određenim prostorom i tako dalje, dakle, da taj pripovjedač ima dojam cijelo vrijeme vrlo sustavno, vrlo namjerno, drži jednaku distancu, bilo da netko plače ili da on gleda jedan prizor koji zapravo pripada nekom nekadašnjem mogućem industrijskom prostoru. Pripovjedač se drži od svega na jednakoj udaljenosti, ni preblizu ni predaleko. Jesi li bio u napasti da ipak u nekom trenutku taj pripovjedač se nečemu približi? Pa,
složio bi se djelomično, onako s onim što si rekao. To približavanje, udaljavanje, ima tu i varenja, da tako kažemo. Znači, ima mnogi dijelove romana gdje su stvari opisane potpuno nerealno, iz nerealne blizine, da tako kažemo. Ima mnogi dijelova romana u kojima, na gotovo taj nekakav 19-stoljetni tradicionalan način, pripovjedač raspolaže podacima koji pripadaju isključivo svijesti prije svega Marta Vasari, dakle, jednog od glavnih likova, puno manje drugim likovima, odnosno Markoviću kao recimo drugom najvažnijem liku. To je recimo to neko proklizavanje u malo konvencionalnije oblike pripovjedanja i pružanje informacija koje omogućuju zapravo čitateljima nekakvo lakše pripitomljavanje tog teksta, uživljavanje u to, nekakvu stvarnostno plastičnost, da tako kažemo, koja je naravno potpuno konstruirana i lažna, ali je onda tu. A ova druga stvar, vezana uz te opise, je vezana baš uz i naravno uz ovo čitateljsko iskustvo moje koje si spomenuo, ali i uz tu želju za tim detaljnim iscrpljivanjem prostora, ali na takav način da zapravo pruženjem maksimuma detalja o prostoru koji opisujete, taj prostor zapravo učinite potpuno dezorijentirajućim. Znači, radi se o toj nekakvoj perspektivi koja je preblizu i preinformativna, u čemu su naravno briljirali razni autori iz vremena novog romana. Dakle, radi se o situaciji koja u principu dovodi u pitanje to što je, to je sad kao ta neka meta tema drenja, što je zapravo stvarni svijet, koliko je ono što mi gledamo kao neutralno ljudsko očište, promatranja događaja, predmeta, prirode itd. najadekvatnije očište za objektivno promatranje svega toga. Ta neka srednja ljudska perspektiva zapravo nije sposobna obuhvatiti toliku količinu detalja. I kad se spustite do ove razine gdje vidite nešto u podnavodnicima stvarnijem svjetlu, znači sa tim brojem detalja koji možda stvarno proizlazi iz svojstava samog predmeta, ljudsko oko zapravo to više ne može procesirati na taj način da sebi taj predmet suvislo rekonstruira. I tu se događa to nekakvo pucanje veze između toga što je taj svijet kako ga vi vidite, pojednostavno rečeno, a što je svijet sam po sebi. I to je naravno onda brzi put u te nekakve horror ambijente, da tako kažemo. Uvid u to da je taj stvarni svijet, pod navodnicima, nešto što je puno drugačije, nešto što ne možete jednostavno spoznati do kraja, nešto što je prema vama u velikoj mjeri indiferentno, i ako se unutar njega događaju neki procese koji su za vas štetni, nema zapravo uopće nekog komunikacijskog puta kojim biste se vi mogli odupreti tome, jel? Misliš li da Viljevo s nekim većim užitkom, ako možemo se to malo uvući i tako dalje, čitaju oni kojima su čitanje poezije, bavljenje tijelom teksta i tako dalje, grafičkim nekim rješenjima, pa i u okviru hrvatske poezije 60-ih, osob do 70-ih, da su nekako opremljeniji, da se kreću kroz Viljevo i spremniji na ono što se tamo događa? Pa Viljevo sigurno postavlja drugačije zadatke pri čitatelje i iako Viljevo je također nešto što se sastoji od tri potpuno različita teksta. Svaki je grafički rješen drugačije, ali pruža opet potpuno drugačije zahtjeve od čitatelja u svakoj od tih etapa. Ovo sve što se rekao se najviše odnosi vjerojatno na prvi dio Viljeva, koji se zove Kolovoz i koji ima taj jedan lirski ton i u kojemu su te grafičke intervencije obstruktivnije, da tako kažemo. Znači, to je tip teksta koji je prilično teško čitati onako da uzrešete val, meni se čini, previše vas smetio jednostavno sve ove tehničke smetnje, ali i to je nešto na što se, meni se čini, čitatelji relativno brzo naviknu i mislim da samo po sebi ne predstavlja, osim možda u tom inicijalnom stavu prema tekstu, ne predstavlja nekakav problem, jer to ipak nije, to je ipak pripovjedni tekst, tu ipak imamo priču, likove i tako dalje, znači imamo nekakav tip tih čvrstih oslonaca koje u lirskom tekstu, koji bi se 90% recimo iscrpljivao u nekakvoj statičnoj kompoziciji, u grafičkom rasporedu, u zvukovnim odnosima i tako dalje, u motivskim odnosima, ali opet prostornim, to tu ne bismo imali, tu bismo trebali puno veću disciplinu. Znači, nekako, ne znam, ja imam nekako kombinirani stav prema tome i pada mi na pamet sam da parafraziram to otprilike ova Mallarmeova teza da
proza zapravo ne postoje, jel da? Postoji isključivo poezija u različitim tipovima gustoće. Znači da apsolutno svaki tekst u kojem možete prepoznati bilo kakvu razinu organiziranosti predstavlja nešto što bi idealno trebalo čitati kao poeziju zapravo. I nešto što je uvijek, to nije vjerojatno tako kod svih autora i u svim etapama teksta, ali što uvijek ipak je promišljeno i zvukovno i grafički. To se manje vidi recimo u nekim dijelovima Drenja, više se vidi u nekim dijelovima Viljeva, ali meni proza nije tip izgradnje teksta u kojemu se to slaže, kao što tradicionalno zapravo iz toga i dolaze, ali tako da jednostavno idu do kraja retka pa se nastavlja dalje, pa kako do kud dođemo. Jel? Iznimno je bitno to kako je tekst segmentiran, je li uopće segmentiran, gdje što završava, kako završavaju odlomci u idealnom obliku, kako točno i gdje završavaju stranice. Srednji dio Viljeva je bio zapravo enorman izazov i što se tiče prijeloma na kojem radila Maja Glušić, znači srednji dio Viljeva je koncipiran tako da vi paralelno čitate lijevu i desnu stranicu. Znači trebalo je u svakom retku uskladiti ono što se nalazi na lijevoj i desnoj stranici i to je podrazumijevalo opet to da više manje svaka stranica ili svake dvije stranice, ako hoćete to tako gledati, predstavljaju zaokruženu cjelinu. Nema ničega što malo onda sad bježe na sljedeću stranicu pa trebate okrenuti da vidite što je. Zapravo, to su te neke statične kompozicije koje jednostavno nikako ne biste mogli riješiti drugačije. Znači, sad da ne idemo u predaleke vode, ali ova nekakva teza o tome da poezija je apsolutno neprepričljiva, a da je proza zapravo nešto što se može ipak dobrim dijelom isfiltrirati u posredovani govor, u olakšani nekakav prijevod i tako dalje, to je istina samo do neke mjere, ali to je istina u određenom postotku i zapravo uvijek svaki tekst ima u toj svojoj tjelesnosti, u svom fizičkom rasporedu na stranici nešto što se ne može naći nigdje drugdje nego iskustvo čitanja tog teksta točno takvoga kakav je. Znači, to je vrlo teško postići u tome da vi nekome objasnite kako to izgleda, da pokušate to čak i prevesti na drugi jezik, prepričati, dočarati i tako dalje. Hoću reći, znači da i prozni tekst može u određenim situacijama zahtijevati jednaku količinu rigoroznosti u najsitnijim detaljima, kao i lirski tekst. Ali mnogo razlika opet i postoje i to možda i predstavlja to nekako. Ja ću ovaj dio razgovora o tvojim romanima kao određenom stroju koji je pred nama i sad mi provjerimo kako on funkcionira, završiti sa još jednim pitanjem, onda ću s Mirjanom provjeriti zapravo ohrabrujemo li mi ovim razgovorom sve one koji nas prate i što da nam nešto ne izmakne. Znači, htio sam nekako pitati ono što se naravno lijepo dogodilo i što je sasvim sigurno tebi kao autoru važno, meni je i kao čitatelju i kao nekome tko mislim da je važna hrvatska književna scena, su došle nagrade. Onda bih te zamolio da kažeš nešto o tim nagradama, kakve su one i tako dalje. I s druge strane, što to znači zapravo i što govori o mogućnosti uopće prevođenja tvojih romana na neke druge jezike. Dakle, što je uopće moguće sa svim ovim silnim nekim referencama koje govore o ovdašnjem iskustvu, ali naravno i taj stroj bi trebao kad ga prenesemo preko granica, ako bude otvorena, isto je tamo funkcionira. Dakle, evo da nam nešto kažeš o tim nagradama, što misliš o njima, kakve su to, što to tebi znači kao autoru, kao pisu i onda opet taj drugi dio prevodivosti zapravo u neki drugi jezik, u neki drugi svijet. Pa Viljevo je zapravo dobilo tri nagrade i prvo je zapravo došla nagrada Jakov Polić Kamov Hrvatskog društva pisaca, zatim nagrada HAZU za područje književnosti i na kraju nagrada Europske unije za književnost za 2015. Mislim da bi nam sad oduzelo malo previše vremena da objašnjavamo svaku od tih nagrada, kakva je kud dijeljuje i tako dalje. Ima i nešto neumjesnog u tome. Jedan od odgovora koji sam dao više puta kad sam me pitali je to da bi zapravo nagradama trebali pričati ljudi koji ih dodjeljuju u principu, a ne ljudi koji ih primaju. Jer su to ljudi koji artikuliraju cijeli taj sistem i najjasnije im je zapravo zašto je određena knjiga dobila nagradu. Ja sam tu zapravo, ili moja knjiga još bolje, je tu pasivni objekt. Tu se isto miješa naravno sve ovo o čemu smo već govorili prije. Ta neka razina naravno sreće i ponosa zbog toga što su to knjige na kojima sam puno radio i tako dalje.
i ovaj potpunog zgražanja zapravo pred situacijom u kojoj ste prisiljeni javno istupati na način na koje najradije ne biste, ali ste svjesni da bi to izostanje iz toga da bi predstavljalo kršenje najrazličitijih tipova protokola i najmanje važno osnovnih protokola vaše komunikacije s nekim ljudima. Znači jednostavno svjesni o tome da vam nisu nekakvi anonimni strojevi dodijelili te nagrade, neki ljudi koji su također individualni čitatelji koji su posvetili svoje vrijeme toj knjizi i kojima se ta knjiga iskreno svidjela. Niko nije dobio ništa od toga da se ova nagrada namjesti meni, tako kažem, ali nije bilo stvarno nikakvog razloga da Viljevo dobije jednu od te tri nagrade. Tako da u najmanju ruku, kao znak zahvalnosti svim tim ljudima koji su postigli da se to dogodi, se je dogodio i taj nekakav medijski popratni dio o kojemu sam inače mislio, ali o tome smo već pričali. Ali. Sad što se tiče prevođenja i prevodivosti tih knjiga, konkretnije pitanje, znači koliko to olakšava ili motivira nekoga izvana da moja knjiga prevede, do neke mjere da, ništa od toga nije gotov recept za uspjeh bilo gdje i još uvijek koliko ja imam uvida u to, a to je jako, jako mutno zapravo, ti nekakvi pregovori o prevođenju vani sa drugim izdavačima i tako dalje, vrlo lako puknu na istim kriterijima na kojima možda puknu pregovori hrvatskih autora sa hrvatskim izdavačima. Zašto neku knjigu uopće objaviti ili ne, koliko je to nekome zanimljivo, isplativo ili ne, u situaciji u kojoj je zapravo knjižarsko tržište u sve većoj krizi i mora sve više donositi odluke u smislu te nekakve održivosti i tako dalje. Sve neatraktivnije je vjerojatno objavljivati nešto što je, barem na prvi pogled, relativno eksperimentalno. Drenje je prevedeno na makedonski, Viljevo se prevodi zapravo na makedonski i na bugarski. Neki odlomci su prevođeni na zapadnoevropske jezike, dakle to je sve u povojima. I jedna od ključnih ideja zapravo iza ove nagrade Evropske unije za književnost je to da se određenim knjigama koje možda ne bi dobile nekakav tip vidljivosti medijske, znači knjigama koje nemaju tu nekakvu komercijalnu pozadinu, ali predstavljaju određen tip zanimljivosti, vrijednosti i tako dalje, da se tim knjigama da veća mogućnost toga da ih neko primijeti i da ih neko eventualno prevede. Ali kao što sam rekao, to su procesi koji očito uključuju enormnu količinu sudionika i u krajnjoj liniji nešto što se jako rijetko događa, osim u slučaju većih ili manjih hitova, nešto što se jako rijetko događa odmah. Jel? Puno je ljudi koji su čekali svoje bitne prevode, prevode na te nekakve takozvane velike jezike i tako dalje. Godinama i desetljećima pada mi na pamet dvoje autora koji mi se jako sviđaju na različite načine i koje sam pratio i čitao koliko god sam mogao. Daša Drndić, recimo, koja sad proživljava zapravo prilično veliki uspjeh u inozemstvu. Knjigama koje su objavljene prije 10 ili više godina, ili Laslo Krasnohorka, recimo, koji je Sotonski tango, recimo, objavio prije punih, sad zapravo 30 godina nekako od toga, a na engleskom je ta knjiga objavljena prije, čini mi se, 2-3 godine otprilike. Dakle, bez obzira na to što sad odjednom njega mnogi percipiraju kao jednog od najvažnijih živućih pisaca i tako dalje, to su jako spori procesi i ovi izlako jako neumjetno uspred do mene sa njima i tako dalje, ali hoću samo reći da nema zapravo puno motivacije, čini mi se, za izdavače vani da vrlo brzo reagiraju i vrlo brzo prevedu neke knjige ovoga tipa, tipa Drenja i Viljeva, nego se više radi možda o nekakvom polaganom, postupnom osvješćivanju, prihvaćanju, tako da ja nisam ni očekivao iskreno sad nekakav prevoditeljski boom, ja se nadam da će toga biti još, ali kroz godine koje dolaze. Evo. Pa već kad govorimo i o tvojim knjigama i načinu kako su postavljene, kakav je tvom odnosu prema svemu tome, meni se čak čini da je jako lijepo da je taj put krenuo preko Makedonije i Bugarske i čini mi se da ti neki konteksti koji se tamo događaju i knjige prevedene u te druge kontekste će zapravo dobiti neka nova značenja, uzbudljivija, možda neka nego na nekom velikom evropskom jeziku. Kad sam govorio o tom previđenju, mislio sam i o tome što se dogodilo upravo sa spomenutim Perekom. Kad sam čitao Vandine prijevode, rekao bih da ga je ona kao autora toliko pripitomila da nisam imao svijest da čitam prevedenoga autora, iako moram priznati da sam
jednim dijelom, kako bih rekao, osjećao se zbog njegovog odnosa prema sudbini, prema povijest, prema svem skupa, kao čitatelj neprekidno izbacivan s tom. Dakle, svako poglavlje je jedna pojedinačna priča, za svaku bi na neki način trebao neki moj emocionalni angažman, a onda vidiš da samo autoru je puno važniji taj njegov pripovjedački stroj nego sudbina neke sobarice ili nekoga drugoga. Ali hoću reći, mislim da smo, barem su jučer preka, imali tu sreću da su barem ti prijevodi tako pripitomljeni kao da čitamo neku hrvatsku priču ili nekog hrvatskog autora. Tako da to volio da se to dogodi tvojim romanima. Nadamo se, prevod je uvijek potpuno nova knjiga, ali potpuno druga stvar. Ako je prevod na neki jezik koji sami ne čitate, ne govorite, vi apsolutno ne možete čak ni kao čitatelj procijeniti, a kamoli kao nekakav suradnik. Kako taj prevod izgleda, tako da je to potpuno nova stvar, potpuno novi kontekst. I to je predivno, to je zapravo jedna od tih najsnažnijih karakteristika koje umjetnička djela imaju, a neke druge stvari možda nemaju. Iako na neki način u nekakvoj užoj perspektivi se ista stvar događa, bar u smislu interpretacije i svega toga. Naravno i kad objavite knjigu jednostavno u Hrvatskoj, na primjer, i kad ta knjiga krene u svoj put po čitanjima unutar Hrvatske, već se tu događa, znači taj nekakav potpuni otklon ne samo od onoga što sam ja kao mislio da bi se realiziralo u nekom tekstu, nego i u tom smislu da jednostavno kroz recepciju to stalno postaje nešto drugo. Nešto novo, bez nekakve konačne točke gdje je onda to rješeno, gdje je zapravo istupljeno sve. To je meni fascinantno promatrati, naravno i u slučaju knjiga u kojima ja nemam ovakav izravan input, ali naravno da je potpuno drugačija stvar još s tim kad promatrate to, na primjer, u svog teksta. Ti si me pitao koliko vaš razgovor hrabro je da neko krene. Ovako, vrlo pažljivo slušajući sve o čemu ste vi govorili, dvojica, velika je odgovornost prebačena na čitatelja. Pa možda tu postoji opasnost da se, da se netko prepadne, jel? Dakle, vrlo često mi, dakle, kad govorimo o poučavanju nekog čitanja djece i mladih, jel? Dakle, to je onaj dio koji ovaj program želi na neki način pratiti, pružiti ruku, naći neki kanal za suvremene hrvatske pisce, barem u ovom kontaktu, dok se možda neke stvari ne promijene. Dakle, ta odgovornost na čitatelja, što on sad s tim tekstom treba raditi, koju sve odgovornost on treba preuzeti da bi on tom tekstu dao ono što tekstu treba. Ili da bi dobio od njega. To je prva stvar. A druga stvar, posebno kada ste govorili o glazbi i o tome što je ta sva glazba bila, meni je onda još ozbiljnija cijela stvar postala tekstom. Upravo, pa ću nekako svoje pitanje vezivati za to, čuli smo da je sljedeći roman nastao kada on je već bio gotovo, kad je ovaj prvi izašao, pa tako stalno, stalno se piše, dakle imam osjećaj jednog kontinuiteta, jedne velike ozbiljnosti samom činu pisanja, bez obzira koliko uvažavate čitatelje i koliko ste ga u ovom razgovoru isticali, pa me evo zanima kako što vi radite, krenete strukturalno, što je to što, dakle, imam osjećaj jedne jako velike ozbiljnosti kada se govori o tom romanu, jel? E sad, kako? Imam osjećaj da je to vrlo ozbiljno, da je tu nekakva, ako smijem tako reći, nekakva inspiracija stavljena skroz sa strane. To je dakle nešto što je jako važno, čemu pridajete jako veliku pozornost i vrlo suvereno svako, barem tako zvučite, jel, vjerojatno tako i jest, ali meni kao slušatelju, dakle, vrlo studiozno govorite o svakom tom elementu, dakle, stvar je vrlo ozbiljna. Pa, to tako možda izgleda na prvi pogled, ali to sad i jedno i drugo pitanje su povezana su u tom smislu hoće li to iko pročitati, ali neće li to otjerati sve čitatelje s obzirom na to da je i jako teško pisano i jako ozbiljno. Ali niste, tako. To je, već pa, imamo nekakav dokaz da tome nije tako. Srećno ne, i tu postoji, ja mislim, hrpa razloga iza toga, evo pokušat ću sad, znači, prvo pa drugo pitanje. Opet se vraćamo na to, ko su čitatelji, kakvi su čitatelji, što čitatelji očekuju, što bi htjeli vidjeti i tako dalje. Meni je zapravo i kao nekakvom teoretičaru književnosti, jednostavno kao osobi koja je samo pasioniran čitatelj, zlo od te ideje čitatelja, znači tog jednog nekakvog ali potpuno poopćenog čitatelja za kojeg se pretpostavlja da
obuhvaća sve moguće perspektive čitanja koje bi mogle doći. Taj nekakav prostor na koji se računa, koji se pokušava zadovoljiti, s kojim se pokušava na nekakav način ući u dijalog i tako dalje. Jednostavno, čitanje je nešto što, evo sad smo malo prije završili s Miroslavom na ovaj tome, nešto što vrti knjigu u bezbroj potpuno nepredvidljivih smjerova i mogućih interpretacija. Dakle, ja imam dojam da svako ko iskreno voli čitati književnost, uvijek zapravo sebi prisvoji tekst na nekakav način i počne ga čitati. Ja znam da sam ja neke knjige sebi učinio enormno zanimljivima na taj način. Počne čitati tekst na način koji je možda i protivan onome što tekst signalizira. Počnete prilagoditi čitanje teksta sebi. Ne samo normalno, s obzirom na to da je svako od nas ograničen, svako ima neku lektiru, neke preferencije, u nešto se uopće ne razumije, u krivom raspoloženju i tako dalje, ali je na taj način da, kao što slušate svaku glazbu drugačije, kao što gledate svaki film drugačije, dođete jednostavno do toga da vi imate svoj aparat za čitanje, da tako kažemo, svoj čitač u glavu, da tako kažemo, i ta knjiga, taj roman, prolazi kroz vas i stvari se zapravo potpuno novo umjetničko djelo, bez obzira koliko to čitanje bilo možda i neobavezno, površno i tako dalje. Znači, sve je to potpuno legitimno. Niti jedna od ovih knjiga nije konstruirana tako da bude nekakav užasno težak zadatak za nekoga. I definitivno nema nekakvog propisanog načina kako bi to trebalo čitati, a pogotovo onda interpretirati ili načina kako bi se to nekome trebalo svidjeti. Znači, mislim da je to otvorena stvar i to vrijedi za sve knjige, ali još specifično bih htio reći samo nešto vezano uz to da su ove knjige u relativno atipičnim formama, pogotovo viljevo. Tu postoji, pogotovo od strane i mnogih izdavača i mnogih autora, nevjerojatno podcjenjivački stav prema publici, vrlo često i pogotovo prema mlađoj publici, što jednostavno svjedoči potpunom slijepilu prema tome da je pogotovo mlađa publika toliko osjetljiva za najrazličitije tipove pripovjedanja za koje stariji uopće nisu bili osjetljivi i toliko bolje pripremljena zapravo za različite strategije pripovjedanja u tekstovima od, mogu sam već reći, otprilike i nas starijih, da je to prigovor koji jedva da ima smisla. To ne znači da će svaka mlada osoba koja je u srednjoj školi ili gdje god s oduševljenjem pogledati ovakve knjige. Mislim, to se podrazumijeva, ali to kakvi se tipovi pripovjedanja događaju u domeni video igara, razno raznih interaktivnih narativa na internetu, ovog, to se nekad zvalo LARP, odnosno live action role playing, jel da, i tako dalje, tih raznih modusa u kojima se u realnom vremenu ispliče nekakva priča koja nije unaprijed determinirana, koju vi morate kokreirati. To je nešto što se meni čini, koliko ja mogu procijeniti opet svoje izmištene pozicije, nešto što je sve normalnije mlađim čitateljicama i čitateljima. Zapravo su stariji ti koji su kondicionirani na to. Ja sam tu, ja pasivno čitam tekst koji je tamo. Tamo je tekst koji je potpuno nepomičan, po mogućnosti je statičan, realističan, relativno rigidan, trom i tako dalje. Mislim da je mlađem oku puno bliže i puno normalnije to da je tekst nešto što vi trebate sastaviti u principu procesom čitanja. I to je nešto čega se neki čitatelji boje. A neki čitatelji, a horde takvih čitatelja su mladi i pogotovo mladi u inozemstvu, bar koliko mogu vidjeti, i to je vezano uz uspjeh nekih knjiga koje su pisane tako, tu se skoro neke kognitivne stvari već mijenjaju. Možda idem predaleko, ali mislim da se radi jednostavno o tome da razne stvari koje su još prije 5 ili 10 godina izgledale kao neki književni eksperiment, avangarde i tako dalje, sad postaju najordinarniji oblici tekstualne komunikacije u nekim drugim medijima. I onda to može preći u književnost na nekakav drugi način, jer književnost ima svoja pravila. Tekst ako je tiskan, ako je u elektroničkom obliku, to se događa nešto drugo i tako dalje. Ali uvijek imate tu situaciju da se više niti ne očekuje od teksta da bude nešto što se čita isključivo linearno, što se čita sa potpunom pobožnošću prema autoru, prema tome kako je tekst sastavljen, i što se čita potpuno pasivno. Mislim, pasivno da se ne čita ništa, pasivno da se ne čitaju ni realističke romane, naravno, sve je to vrlo uvjetno rečeno, ali mislim da ne treba stvarno pretjerivati to koliko nekoga a priori odbije činjenica da ovo sad nije još jedna priča koja počinje tako kad se tog jutra probudio, sunce upravo i tako dalje i tako dalje. Znači, mislim da to treba gledati iz nekakve proaktivne perspektive, da tako kažem. E sad, što se tiče drugog pitanja i mog rada na tekstu. Opet se vraćamo na ove stroje o kojima smo pričali s Miroslavom. Znači, to je ta zanimljivost. Meni
Vi možete neke stvari napisati u naletu inspiracije, ali neke stvari morate sastavljati i izgrađivati. I jedna stvar je pisati nešto tako da se otprilike vaš osjećaj koliko toliko manifestira u onome što ste napisali, a druga stvar je napisati nešto što će možda u čitatelju izazvati osjećaj koji ste vi imali dok ste o nečemu razmišljali. Znači, meni je ogroman postotak rada na tekstu, čista inspiracija koja uopće nema još uvijek veze sa stavljanjem olovke na papir. Dakle, nešto što se događa u nekim potpuno iracionalnim domenama, u nekakvim evokacijama koje su lišene bilo kakvih estetskih okvira, lišene uopće uloge mene kao autora koji ti manipulira. To je proces o kojem bi se puno moglo pričati i koji bi se puno moglo mistificirati, ali mislim da mnogi autori rade na takav način. Ali kad skupite dovoljno toga, postavlja se pitanje kako sve to uobličiti u nešto što će biti zapravo stroj za transmisiju svega toga nekom drugom. Jer cijelo vrijeme imate svijest o tome da sadržaj vaše svijesti, sadržaj vaše mašte. Vi ne možete jednostavno telepatski transportirati u nečiju tuđu svijest. Postoje mehanizmi kako ćete to učiniti. I onda se to jednostavno postavlja u ta pitanja. Kako mora biti napisan tekst kojim bi se idealno nekome posredovao ta osjećaj koji ja imam kad o tome razmišljam. Negdje to može biti to potpuno tromo, suvereno, pripovjedanje zvezdom čeg pripovjedača. Negdje to može biti ovaj nađeni dokument koji se pretvara da uopće ni ne daje za ikakvog čitatelja, koji postoji jednostavno takvi kakav je, sabotirajući zapravo nečije namjere, da ga odmah shvate, da ga odmah percipira i tako dalje. Ovo su slučaja do slučaja, ali opet bih htio reći, znači da ni moj rad na tekstu nije, i to mi je užasno odbojna ideja, nije taj nekakav tip teorijskog laboratorija, potpuno racionalnog, potpuno hladnog, u kojemu se sve to slaže na taj nekakav način, kalkulanski i zapravo prilično i dosadan. Radi se više o toj borbi sa materijalom, jer potpuno druga stvar se događa kad to krenete pretakati u tekst, kad to stvarno krene ispisivanje na papir, borbi sa materijalom teksta i jezika, koji pokušavate učiniti tim nekakvim strojem, maltene za projekciju, onoga što ste vi imali prije. Dakle, ogroman dio posla oko ovih romana, to vrijedi i za treći roman i tako dalje, je u tim sferama razmišljanja, sanjarenja ili kako to hoćete gledati, prije nego što pisanje uopće počne. Ali opet samo kao zadnja stvar vezana uz ovu temu, mora se nekad početi, ali mora se napisati. U biti, to je jedan od tih problema što ja mislim da vi niste pisac, niste umjetnik, niste kompozitor. Ako ste jednostavno zamislili neke nevjerojatno efektne filmove, glazbene kompozicije, uljena platna ili što već. Radi se o tome kako ono što vi imate na nekakav način pomiriti sa materijalom koji će vas uvijek prestići i koji će uvijek zapravo vas prisiliti na to da otisnete nešto malo drugačije. Znači, nema one nekakve magijske priče o tome da to sve ulazi u tekst, pa će sve to čitatelj jednostavno raspakirati točno onako kao što ste vi mislili. I jedno i drugo su nekakve opstrukcije i nekakve razine šuma, otprilike što se donekle i provlače kroz ove romane. Znači, sam roman je u isto vrijeme medij kojim vi šaljete nekom na tu svoju poruku i medij koji će tu poruku apsolutno iskvariti i učiniti slabije čitljivom i drugačijom i na neki način deformirati u tom transportu. Jako bih voljela čuti što mislite o tome kako trenutno sa stvari stoje kod nas. Dakle, mi ovaj program smo i pokrenuli i na neki način da stalno potičemo novim autorima, jer nam se čini da suvremeni hrvatski tekst treba biti dio odrastanja mladih. Hoće li oni biti ovakvi ili onakvi čitatelji, to i njima treba prepustiti, ali nam se nekako činilo da je to jako važno bez obzira kako će se na nekoj, ne znam kojoj razini, riješiti promjena neka. Budući da se promjena u školi nije dogodila od kad sam ja išla u školu, vi i Miroslav i tako dalje, mene zanima kako vi danas i kao profesor na fakultetu i kao pisac gledate na to da li uopće išta treba mijenjati ili možda ipak treba ostati ovako, a onda jednostavno neka se taj čitatelj ili rodi ili ne rodi, jer
na neki način različiti su glasovi o tome koliko mi trebamo doticati nešto što, na što smo navikli da u školi čitamo. Kako je to s vama išlo, jel? Dakle, možete i to povezati, bilo bi dobro čuti koliko je uopće vama bila bitna ta škola ili ste se vi apsolutno paralelno u tu školu razvijali u smjeru koji vam je bio zanimljiv, poticajan, pa ste eto tako završili tu gdje danas jeste. To je sad opet puno različitih pitanja i puno možete odabrati kako je previše. Naravno, da, i mijenja se perspektiva, s obzirom na to gledamo je kao autor, gledamo je kao čitatelj, kao neko koji je sam prošao kroz školu i tako dalje. Ja sam imao sreću jer me jednostavno me književnost me zanimala, čitanje me oduševljavalo odavno. U srednjoj školi sam imao profesoricu koja se zvala Vera Čupić, koja je bila divna prema nama, iako ne mogu reći da me toliko inspiriralo ono što smo čitali u školi, autori koji mi jesu inspirirali, koji su mi se jako sviđali, njih sam u pravilu i čitao možda malo prije nego što bismo u lektire došli do njih, znači prije četvrtog razreda, jer uglavnom se radilo o književnosti 20. stoljeća, to je jednostavno tako. Kažem, puno je tu stvari pomješano, znači pitanje o tome kako i koliko se može promijeniti nekakav sistem u kojem mnogi nisu zadovoljni, a opet ga se boje potpuno redefinirati da se ne bi sve potpuno rušilo. Jednostavno ne znam, to je zapravo pitanje za vas jer se vi time bavite puno intenzivnije i imate otprilike nekakvu sliku o tome. Ja ne volim, s jedne strane naravno da dijelim strah svih ljudi koji rade u kulturi, u znanosti i u obrazovanju, strah jednostavno pred nekim simptomima urušavanja ili nestajanja određenih aspekata civilizacije, to se može praktički tako reći pompozno. S druge strane, užasno su mi iritantne priče koje pogotovo mlade percipiraju kao tu nekakvu onako liticu, jel? Kao nekakav odron koji je potpuno katastrofalan i jednostavno sve ide u propast jer eto vidite kakvi su oni. Ja to jednostavno ne vidim tako i ti mladi ljudi s kojima se ja imam sreće susretati kad im predajem na faksu i neki drugi osim njih, u meni ipak prije bude optimizam, iako je to jedan vrlo neobičan uzorak, dakle to su studenti književnosti za koje sam podrazumeo da su zainteresirani za to. Tako da nisam siguran kakav odgovor dati, to je jedna od tih velikih problema s kojima se i filozofija i znanost bave stoljećima već, kako transmitirati nekakav materijal naše civilizacije u druge generacije, s obzirom na to da, mislim, pismo je jedan od najvećih izuma u povijesti čovječanstva koje nas je spasio od tog permanentnog kretanja od nule, jel? Ali kako učiti čitati drugačije stvari, kako učiti čitati znanstveni tekst, različiti tipovi književnih tekstova, jedna od stvari koja mene jako ohrabruje, to nadam se da neće zvučati svetogrdno u ovom kontekstu, jest to da unatoč svim iskustvima koje imamo ili smo imali u školi, stvari ide dalje i književnost živi. Neko je imao najfantastičnije profesore, neko je imao grozne iskustva, nekoga je to inspiriralo, nekoga je potpuno demotiviralo. Umjetnost uopće ne haje za to. Književnost i umjetnost općenito postoje na jednoj razini na kojih do neke mjere i boli briga za to i sposobni su djelovati kroz kanale koji ne moraju biti pod nadzorom. Ja naravno ne mislim da ne treba ništa biti pod nadzorom, jer vjerojatno ne bih ni sam onda radio na mjestu na kakvom radim i mislim da koliko god imamo snage, trebamo upregnuti sa svu snagu koju imamo u tom smjeru da sve to preživi i da živi na drugačije načine. Ali srećom, ogromno srećom, i ljudi koji nisu imali priliku obrazovati se na neke načine koje su možda htjeli, ljudi koji su možda došli do određenih zaključaka u umjetnosti ili u književnosti u svom životu, ne sa 15, nego sa 55 godina, u tom trenutku onda za njih književnost jednostavno počne funkcionirati. Dakle, na neki način spašava i to što nije uvijek ni potrebno književnost voditi za ruku, da tako kažemo, i pomoći joj, jer ona nikako neće naći svoj put preko nas. Mislim, mnogima je bilo i kroz cijelu povijest književnosti, mnogima je zapravo to obrazovanje izazivalo strašan kontraefekt, ali zapravo mnoge genijalne knjige su nastale kao bunt protiv školskog sistema uopće, povijesti književnosti i tako dalje. Sve to naravno kratkog daha i uvijek se nadovezuje opet na tu povijest, ali upućuje na tu nekakvu otpornost književnosti i umjetnosti
svim sistemima koji bi htjeli njima u potpunosti rukovati. I ponekad se onda zapravo počnemo zamišljati da otprilike ako maknemo taj sistem, sve će nestati. Ljudi će čitati, pisati i za 1000 godina ako ih bude. Da, apsolutno, da, ja se slažem tu s vama, samo nekako kako smo mi nekako svi pozicionirani na nekim mjestima, pa je neko profesor na fakultetu, netko radi u agenciji, pa možda ga se pita tu i tamo kakav bi trebao izgledati program hrvatskog jezika, književnosti i tako dalje, nekako ipak tim pozicioniranjem preuzimamo odgovornost ipak nešto reći o tome. No. Ili barem misliti o tome, ili barem dati priliku. Dakle, u ovom mi je jako drago da ste vi pristali sudjelovati u našem programu. No, jel? Budući da sam shvatila tijekom današnjeg našeg susreta da to nije baš samo tako. Ali to je zato što vaš program tako što je. Da, naprosto zato što nekako i Miroslav i ja kad smo razmišljali o ovom programu i sa ljudima koji su ga i potaknuli nas možda da se njime malo više pozabavimo, čini nam se da ovo što ste rekli nije potrebno književnost uvijek voditi za ruku, ali ja nekako imam osjećaj da mladi ljudi trebaju imati priliku u školi vidjeti suvremeni tekst. Apsolutno. To je jedna velika i nama postavljena pitanja što ćemo mi s tim tekstima raditi u školi. Kad sam ja vlastitoj djeci koja su tad bila osnovna škola kad smo mi krenuli s programom pokazala neke suvremene pjesme koje su bile u našem programu, oni su me pitali zašto to mi ne čitamo u školi. Jel? Dakle, to je sad ta nekakva pozicija u kojoj mi moramo preuzeti odgovornost da nešto s tim napraviti. Jel? Nekako mi se čini da u školi završe kroatisti. Mm-hmm. Status komparatista je takav da oni ne mogu raditi u školi, jel, ne mogu poučavati ako mogu, su jedno predmeti i tako dalje, ali ih nema. Pa evo, mene zanima na koji vi način možda, ako ste uopće o tome razmišljali ili vam se čini bitnim razmisliti o tome koliko, dakle, komparativna književnost kao nešto što uistinu živi književnost, bi trebala nešto reći o tome što i kako čitati u Hrvatskoj, barem kao na razini preporuke, na razini savjetodavnog tijela koje bi moglo pomoći da to možda izgleda malo drugačije. Ili biste vi ostali u toj poziciji promatrača? Ja mogu reći što ja mislim, da je definitivno nastupam kao službeni i za samim bilo koga. I naravno da unutar znanosti o književnosti postoje jako različite perspektive o tome kako se i čime baviti. Ali dakle, tu to nije nekakva ujedinjena fronta, a da pače mislim, tu postoje potpuno slučajno. Ja sam apsolutni neprijatelj one ideje da moramo pustiti da prođe toliko i toliko godina da bismo na nekakav objektivni način sagledali ovo ili ono i vidjeli je li to prava vrijednost ili nije, ili izdržalo test vremena ili nije. Da ne idem sad u neke dublje teorijske razloge za to, u najmanju ruku i zbog toga što mislim da mi nismo u povlaštenoj poziciji kao čitatelji ni u jednoj perspektivi. Nikad nas dijeli 100 godina od nekog teksta, nikad nas dijeli 100 minuta od objavljivanja nekog teksta. Mislim da mi zapravo stojimo u više manje sličnoj poziciji prema tom tekstu. Što se tiče ogromnih dijelova ili polja analize, da tako kažemo. U mnogo čemu smo u prednosti kao čitatelji koji su suvremeni s određenim tekstovima, jer sve ono čime se inače povijest književnosti bavi često i uz enormne muke rekonstrukcije kulturnog, povijesnog, političkog i tako dalje konteksta, mi u određenom trenutku živimo i to nam je dostupno kao nekakav tip difuzne življene kulture, nečega što se nekad zvalo duhom vremena i tako dalje, što nas zapravo čini privilegiranim za razumijevanje određenog teksta. Potpuno suprotno to ideji da, razumijete, govorimo isključivo o mrtvim piscima, o tekstovima starim 50 ili 100 godina. Naravno, bar je to meni nekako samo razumljivo, da i mlađi čitatelji primarno imaju afinitet prema nečemu što je datumom proizvodnje bliže njima. Ja ne mislim da je tu riječ o onome, to je bliže njihovom životu. I to mislim da je isto jedna naivna ideja od koje bi se trebalo maknuti, jer bliske njihovom životu mogu biti i te nekako podobnicima vječne teme iz starije književnosti kao što jesu. Ali radi se jednostavno o tome da kulturni kodovi u kojima mi živimo predstavljaju nešto bitno drugačije od kulturnih kodova koje su postojali prije i mnogi ljudi koji se ozbiljno bave i primjerno bave
starijom književnošću će vam reći, naravno, da to što mi danas nekako samorazumljivo smatramo književnošću postoje možda par stotina godina i da se zapravo prije toga možda i ne može govoriti kao o književnosti na način na koji mi taj pojam razumijemo danas. Dakle, apsolutno da se vratimo sad na početak 21. stoljeća, to znači više nije ni ova perspektiva 20. stoljeća, da ili ne. Na početku 21. stoljeća mislim da ima smisla prilike pokušati učiniti nekakvu selekciju među tekstovima koji su nam suvremeni, ali opet ne iz te perspektive što je to nekakva priča koja korespondira s našim iskustvom, jer onda automatski zapravo srljate u ove nekakav čorsok, da tako kažemo, stvarnostne proze. Znači, to mora biti tranzicija, ekonomski problemi, neko dila drogu u kvartu, tučnave i tako dalje. To je nebitno. Mislim, to je sporedna stvar. Pogledati otprilike što su tekstovi, koji na taj literarni način, ako mi pokušamo obraniti književnost kao takvu, koji na literaran način svjedoče o vremenu u kojem su nastali. Znači, ne tematski, ne po tome koliko su aktualni i tako dalje, nego u tom smislu koliko jednostavno predstavljaju nešto što će na toj etičkoj razini, da tako kažem, korespondirati sa drugim iskustvima mladih čitatelja danas, koji više nisu čak kao prije 30 godina u vrijeme kvoruma ili još prije gdje se isticalo da to su sad pisci koji slušaju rock, kao gledaju televiziju, to je onako neviđene medijske mogućnosti i tako dalje. Informacijski svemir u kojem danas živimo je sve to ostavio tisuću godina iza sebe, da tako kažemo. I ne reagirati na to bi bilo naivno jednostavno, ili očekivati da se mlađi ljudi koji su rođeni sa internetom, kojima je to potpuno normalno, kao što je nama bilo telefon ili ne znam šta, ponašati se kao da sve to ne postoji. To jednostavno nema smisla. Ali opet znači, ja tu imam apsolutni respekt prema ljudima koji stvarno rade u sistemu. Kako to provesti, kako izgleda rad na takvim tekstovima na nastavi, kako izgleda ovo odvagivanje toga da se vam ipak stavlja u zadatak namreti nekome otprilike cijeli pamtivek ljudske kulture u 4 godine i da je jednim dijelom i to cilj obrazovanja. Znači, perpetuiranje jednog te istog, što mi imamo i što će se izgubiti zapravo bez toga. Kako to sve odvagnuti, kako sve to ujednačiti, ja apsolutno nemam pojma, ali to su stvari s kojima se bori svakako predaje. Mi se na drugačiji način borimo s tim na fakultetu, jer drugačiji način rada i publika, ali mnoga od tih pitanja su goruća i nama i često stavljaju zapravo ogromnu odgovornost na studente, znači na individualni rad te i te osobe, koliko će ta osoba znači raditi na određenim tekstovima i sebi sklopiti tu neku potpunu sliku u kojoj mi fantaziramo, jel? Što bi idealno trebao znati učenik nakon tih godina hrvatskog ili studija književnosti i tako dalje. Ogromna stvar je uvijek to kako izgleda individualni rad te osobe, jel? Pa mislim, samo taj napor koji se nerijetko nameće učiteljima i nastavnicima da nešto što je književno-povijesna činjenica, pa čak samo i povijesna, da im treba pribaviti literarnu vrijednost, da bismo se uvjerili da stoljeća 7. postoji hrvatska književnost, tako da je to dosta nerijetko uzaludan i težak zadatak. Suvremene teorije nas nerijetko isto tako uvjeravaju da zapravo podržavali mi sustav ili radili diverziju, da je to samo lice i naličje istoga. Naravno da evo, ovakvi programi zapravo upravo rade na tome da zagovaramo onu vrstu tekstova koja ponovo aktivira čitatelja, koja dopušta autoru da ostane izvan teksta i da govori samo o njemu i zapravo na neki paradoksalan način u neki prvi trenutak se to postojećem čitatelju čini kao teži zadatak, a to je zapravo da on aktivira sebe i da se kreće po tom prostoru koliko god on bio složeno postavljen, tako da evo, na neki lijepi način možemo zagovarati ova dva romana ne zagovarajući tebe kao autora. Mogućnosti, ja bih molio. Pa mislim da smo bili na tom dobrom tragu. Imamo li mi još vremena i mogućnosti da pogledamo ovaj ulomak koji je Luka izabrao, jedan od onih koji nam je ponudio, mi ćemo za to vrijeme ugasiti svjetlo, da ne bi ono majstore ugasi svijeću.
What are you doing? We don't stop here. A surprise. Perfect timing. Welcome, Diane. Well, here's to love. Here's to love. Is. I don't believe you met my mother. Hi, I'm Diane Sullivan. Well, just call me Coco. Everybody does. Pleased to meet you. Well, let's eat. I'm starving. Da, pa imam nešto veliko, inače uvijek pustimo film Vidje u sredini, ali kako smo otišli ovim razgovorima, pa bih te samo zamolio onda za neki mali, nužni okvir ovoga ulomka koji smo vidjeli. Da, ovo je bio jedan, ja mislim, naslušan ulomak iz filma da je vidio Lincha Mulholland Drive. Mi smo zapravo razgovarali o filmu Inland Empire, o Lincha filmu u kojem on reprezentativni i tako po ovome teško da bi se nešto posebno zapravo da, tražio sam da izdvojim par reditelja jednog filmova koji su nebitni i Lynch je bio jedan od tih koji su kroz cijeli život skoro bi se rekao, malo se nam dosta na škole, dalje film sa filmom, pa kroz Twin Peaks i tako dalje prisutne. Mnogi su neke od tih utjecaja prepoznali onda i u knjigama, pa mi se zadržimo od možda i na smisla njega, ali uspjevamo taj koji da, jasno. Pa možda ne uz film, ali kako bih rekao, da, kako smo govorili o nekim prostorima i autorskim i tako dalje, zanimalo bi me zapravo kako je, kako su tvoje kolege na komparativnoj književnosti uopće doživjele da se pojavljuješ kao autor romana i kakve su bile njihove reakcije na baš same romane. Još neki u kojoj možete tek čuti zapravo kao autorskim imenima. Dakle, to nije toliko ekskluzivna pozicija. Ja sigurno sam prvi jedan koji objavljuje i književni tekstove.
Relacije su i zapravo kolegice i kolege s kojima sam razgovarao o tome su o sinu Jezika. Ali u svakom slučaju ono što smo osjetili tijekom cijelog razgovora, zapravo ta autorska strast, ta upućenost na vlastiti tekst u smislu onoga što on sve donosi i tako dalje je, rekao bih, prisutna i očito da taj prostor nećeš tako lako zanemariti. Naravno, svi želji mislim da ima još stvari koje bi to mogla napraviti, ja znam da ću imati snage i vremena za sve to. Možda ne ovim tempom kojim su stvari bile objavljene do sad, možda u malo većim vremenskim razmacima, ali to tako treba vidjeti. Jel? Ja se zahvaljujem na sudjelovanju i nadam se da je u ovom našem razgovoru, ali i svem onome što tek slijedi, dovoljno naznaka da sadašnje možemo očekivati tvoje nove tekstove, romane i taj neki čitatelj u kojeg vjerujemo, u kojem razgovaramo, sigurno postoji. Možda te akademija ne čeka, ali čitatelji sigurno da. Hvala. Hvala vam. Hvala vam. Thank you.